Kuglaši Jadrana završili su takmičenje za ovu sezonu u Superligi Srbije kao četvrtoplasirani na tabeli. Poslednja utakmica odigrana je u Novom Bečeju, gde su Golubinčani odneli ubedljivu pobedu. Miloš Simijonović proglašen je za najboljeg igrača Superlige u kuglanju i nalazi se prvi na tabeli sa 682 oborena čunja. Nije strano osjećanje, već mi se par puta dešavalo u karijeri, ali uvek je zadovoljavajući. Lični rekord je 713, ali to te godine sam igrao u Austriji, u Neunkirchenu klubu, to mi je zvanično najveće, i imam još 4 puta preko 700 u karijeri za Beograd, Poštanska štedionica, za Crvenu zvezdu Beograd i za Kragujevac. Imam dosta internacionalnih utakmica sa klubom Beograd Poštanska štedionica, to je naš najjači srpski klub ikada koji postoji. Svake godine su uđu u kvalifikacije Lige šampiona, na top ispadanje eliminacije. Igrao sam i Final Four i finale. Nikad nismo osvojili, to je jedina titula koja nemam u karijeri, je prvo mesto Lige šampiona. Imamo i druga i treća, ali nikad nismo osvojili Ligu šampiona. U suštini, najbitnija stvar je fizička spremnost. Kako baciš prvu, pošto ima 120 kugle koje moraš da baciš, kako baciš prvu, tako moraš da baciš i 120, bez oscilacija u koncentracija. Isto je jako bitno, da. Fizička spremna, koncentracija i čista glava tog dana. Najbitnije je da nema nekih sporednih faktora koji utiču na koncentraciju. Miloš Simijonović ima 34 godine i živi u Jagodini. Ovim sportom počeo je da se aktivno bavi pre 24 godine. Ima 5 titula prvaka sveta koje je uzastopno osvajao u periodu od 2010. do 2019. godine. Bio je vicešampion planete na prvenstvu sveta za juniore, a u Golubincima trenira godinu dana, tačnije od kada je Jadran ušao u Superligu Srbije. Miloš kao igrač je, Miloš je vanserijski igrač. Miloš je igrač koji je sa njegovim stilom igra možda najbolji igrač u Evropi, ali jednostavno malo ga je život omeo da ne trenira koliko je potrebno. Sljedeće sezone imate 2 treninga tamo i mislim da će biti na nivou, na vanserijskom nivou, i bit će bolji nego ove godine. Kuglaši Jadrana tokom sezone borili su se da iz utakmice u utakmicu ostvare što bolje rezultate i da daju svoj maksimum. Osim Miloša, u klubu igraju i ostali talentovani igrači. Za sljedeću sezonu nadaju se da će ostvariti još bolje rezultate i da će se naći na jednoj od prve 3 pozicije na tabeli i tako steći pravo da se takmiče u Evropi.